Poliklinika Muminović, Bihać, poslovna jedinica dr. Avdagić, Sanski most. Kirurgija, program operacija u lokalnoj anesteziji. Kardiologija, ultrazvuk srca, holter, ergometrija. Endokrinologija, šećerna bolesti i bolesti štitne žlijezde. Pedijatrija. Radiologija, ultrazvuk. Dermatovenerologija. Svi laboratorijski nalazi, uključujući tumor markere i sve hormonalne analize svaki dan. Oftalmologija. Medicina rada, ljekarska uvjerenja. Hamzibegova broj 6, Sanski most. Sve za vaše zdravlje. Poliklinika Muminović Bihać, poslovna jedinica, dr. Avdagić, Sanski most.